有啊。Pronti? Baba i tata! Ako ne bude sudio kako treba, da genek mu je poslije. Kako god lopta na lopti. Ja li igramo po dvije minute četiri puta? Vidio su namazan, trener je u odbran stavu. Druga! Druga! Lijevo! Bravo! Hvala sigla! Povrata! Druga! Završi! Ile ti, nemoj glavu. Sad će djeca nama. Ostani, ostani. Ide ti! Bucavići! Bože, tek odavde vidim koliko je balas talasa tvoje cemlje. Sad ove sjene kapu. Ostani, ostani! Sad, Amri! Kuraj! Prisjeci, prisjeci! Idemo, idemo, završi to, završi! Ajde, Kile! Vidi ovo što su nam dali crvenu loptu da je vidimo. Vidi se da nije igrao futbala. Hajde, gol, gol! Hoćemo gol! Da te djete vidi, bon, pa i... To se Musa već palio. Uz liniju ga samo tjeraj, uz liniju! Sudija, offside, sudija! A već sudije! Ona vidi što na moje crpa. Rekla mi je nešto iz dana, ne je graha, ako ne pobjedi. Ako ne pobjedi. Maj, Zuna! Za kog djeca navijaju? Za mame, eno. Bravo, majstore, bravo! Vutkoviću, prosjaca, Vutkoviću! Bravo, Desno, Žuna, Kile! Kile! Bravo! Žunija! Musa, imaš još šta u... Igraj! Evo gola! Musa udrije glavom, ne sad pa kutim. Sad je jasno što nam djeca ne znaju glavom šutat. Eno, Kile, ta na drugu. Bravo. Hajmo jedan, hajmo jedan, ulazi jedan. Odmah na drugu stranu, što dalje? Shoot!
tribu. Stani čovjek, stani. Idemo, idemo, idemo. Brži si, brži si. Sad priđi jedan. Dobro, Kurkoviću, sad priđi. Imamo gođu, Allaha mi... Pazi, pazi! Bravo, momci, bravo! Bravo, bravo! Možda je trener pica, ime je. Ne, to je gol, mano, gol! Gostovo, sudija, sudija, čer! Ovo je bolak! Bravo, Damire! Pa kakva prilika! Idemo, idemo, idemo! Idemo, idemo! Pa idemo! Gol! Jebe laga, dvoje! Opa! To, to, bravo, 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 bravo. Ajde sada! Gazi ga, gazi ga! Nasa, nasa!
Bravo, općino! Prva, prvo! Mame, mame, mame!